U analima istorijskih otkrića malo artefakata je izazvalo toliko intriga i kontroverzi kao olovne ploče sa Sinaja, mesta u Rumuniji. Otkrio ih je 1875. cijenjeni rumunski naučnik Bogdan Hazdeu. Ove zagonetne relikvije predstavljale su lingvističku i arheološku zagonetku koja je zbunjivala naučnike više od jednog veka. Ploče kojih ima ukupno 200, neočekivano su isplivale u rumunskim državnim arhivama sa natpisima na nepoznatim jezicima i misterioznim arhaičnim simbolima. Bila je 1875. godina kada je izvanredno otkriće potreslo svet arheologije i lingvistike. Kolekcija od 200 misterioznih artefakata poznatih kao olovne ploče Sinaja isplivala je na površinu u Muzeju antikviteta u Bukureštu u Rumuniji. Ove pravougaone ploče veličine od 9x10 do 36x26 cm bile su ukrašene natpisima i simbolima koji su prkosili lakoj klasifikaciji, što je izazvalo intenzivnu naučnu debatu i spekulacije. Njihova navodna povezanost sa drevnom dačkom civilizacijom zajedno sa njihovim zagonetnim sadržajem podstakla je žestoku debatu o njihovoj autentičnosti i značaju. Prvi poznati pomen o njima je kada je otkriveno 200 olovnih ploča u skladištu Muzeja antikviteta u Bukureštu u Rumuniji u 19. veku. Od 200 prvobitnih komada u kolekciji ploča, poznato je da je danas ostalo samo 35, ali postoje fotografije nekih od ostalih. Kada su otkrivene, ignorisane su i smatrane su falsifikatima jer su izgledale kao nove, bez tragova korozije. Nisu se smatrale dovoljno vrednim da bi bile evakuisane sa ostatkom rumunskog blaga u Rusiju 1916. godine tokom Prvog svjetskog rata. Međutim, neko obnovljeno interesovanje za ploče među naučnicima pokazalo se skoro jedan vek kasnije, nakon objavljivanja izveštaja o njima inženjera Dana Romala iz 2003. godine. Na prvi pogled činilo se da natpisi koji krase olovne ploče Sinaja prkose klasifikaciji. Pozajmljujući elemente iz različitih evropskih alfabeta, uključujući starogrčki, latinicu i ćirilicu, ovi spisi su pokazali lingvističko šarenilo, što je zbunilo naučnike. Među rečima i frazama urezanim na olovnoj površini nalazila se terminologija koja podsjeća na drevno ratovanje, sugerišući na borilačku kulturu ugrađenu u tekstove. Čini se da jezik ima neke indoevropske osobine, ali nema ništa zajedničko sa onim što lingvisti očekuju da je dački jezik, jer se ne može naći nikakva korelacija sa rumunskim jezičkim substratom. Ipak, pored ovih prepoznatljivih elemenata, bile su jezičke anomalije koje su prkosile lakoj interpretaciji. Reči kao što su mato, kralj, talipoko, tvrđava i kotopolo, sveštenik, nisu ličile na poznate jezike tog doba, dodajući mističnost koja okružuje ploče. Šta više, odsustvo završnih suglasnika, fleksija ili gramatičkih markera koji se obično nalaze u indoevropskim jezicima, dodatno je zakomplikovalo napore da se otkrije njihovo značenje. Naučnici su željno iskoristili mogućnost da olovne ploče sa Sinaja mogu pružiti uvid u nepoznati jezik i kulturu. Ploče su navodno sadržale reference na kraljeve, toponime i hidronime povezane sa drevnim dačanima, što sugeriše vezu sa vladavinom kralja Burebiste, ličnosti od istorijskog značaja savremenog Julija Cezara. Ilustracije koje su krasile ploče prikazivale su scene ratovanja, tvrđave i verske rituale, nudeći primamljive poglede na društvo. Međutim, vladao je skepticizam u pogledu autentičnosti ovih tvrdnji. Kritičari su ukazivali na neslaganja unutar natpisa kao i na anahrone elemente kao što je uključivanje topa u scenu bitke, oružja koje nije prisutno u dačkom ratovanju.
Šta više, prisustvo simbola koji podsjećaju na tajna masonska društva i arapskih znakova izazvalo je sumnju u političku manipulaciju ili falsifikat. Od trenutka njihovog otkrića, autentičnost olovnih ploča sa Sinaja bila je žestoko osporavana. Neki skeptici, uključujući vodeće naučnike tog doba, odbacili su ploče kao savremene falsifikate, navodeći njihovo netaknuto stanje i jezičke nedosljednosti kao dokaz neovlaštenog pristupa. Šta više, okolnosti oko njihovog otkrića izazvale su dodatne crvene zastavice. Pronađene u zaboravljenom trezoru u Rumunskom državnom arhivu, ploče nisu imale jasno poreklo. Uprkos decenijama ispitivanja i skepticizma, pravo poreklo olovnih ploča sa Sinaja ostaje obavijeno velom misterije. Dok su ih mnogi naučnici odbacili kao složene falsifikate, drugi nastavljaju da zagovaraju njihov značaj kao potencijalan prozor u drevnu dačansku civilizaciju. Ipak, sumnjivo poreklo ploča i nedostatak potkrepljujućih dokaza gurnuli su ih na marginu akademskog istraživanja, uz nekoliko ozbiljnih pokušaja dešifrovanja ili analize. Danas je opstao samo delić od originalnih 200 ploča, a većina je izgubljena zbog vremena, propadanja ili transporta ka Rusiji. Njihovo nasljeđe, međutim, traje kao opomena o složenosti historijske interpretacije i trajnoj privlačnosti misterioznih artefakata. Bilo da su to prave relikvije izgubljene civilizacije ili pametne izmišljotine osmišljene da prevare, olovne ploče sa Sinaja ostaju svedočanstvo trajnih misterija prošlosti. Ipak, bez obzira na njihovu autentičnost, olovne ploče ostaju kao svedočanstvo nerešenih misterija. Njihovo otkriće izazvalo je nalet naučnih istraživanja i debata, inspirišući generacije istraživača da se udube u složenost lingvističke i arheološke interpretacije. Dok razmišljamo o priči koja stoji iza ovih zagonetnih artefakata, podsjećamo se na važnost kritičkog istraživanja i rigorozne učenosti u potrazi za historijskom istinom. Kako je vaše mišljenje povodom ovih ploča? Da li imaju vezu sa drevnim Dačanima ili je njihovo poreklo nepoznato? Da li su falsifikat ili ne? Pišite nam u komentarima, a ukoliko vam se svidio današnji klip, podržite nas tako što ćete lajkovati i podijeliti video na društvenim mrežama. Hvala vam na pažnji.